Bivša nemačka kancelarka Angela Merkel otkrila je u intervju za Spiegel da su ona i francuski predsjednik Emmanuel Macron planirali da organizuju razgovore sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom godinu dana pre njegove invazije na Ukrajinu, ali da je na kraju odustala jer nije vidjela mogućnost da na kraju svog mandata utiče na ruskog lidera. Međutim, više nisam imala političku snagu jer na kraju krajeva svi su znali ona odlazi na jesen, rekla je Merkelova. Govoreći o oproštajnoj poseti Moskvi u avgustu prošle godine, Merkelova, koja tečno govori ruski jezik, rekla je osjećaj je bio jasan u smislu političke moći, gotovi ste. Za Putina bitna je samo moć, rekla je za Spiegel Merkelova. Ipak bivša konzervativna liderka Nemačke rekla je da je bilo vrijeme za novi pristup, budući da njena vlada nije ostvarila napredak ne samo u Ukrajini, već također ni u konfliktu u Moldaviji, Gruziji, Siriji i Libiji, izjavila je u intervju za nemački Spiegel, prenose agencije.